Oružane snage Ukrajine prebacile su nekoliko bataljona sastavljenih od mobilisanih ukrajinskih državljana u oblast Časovog jara, zbog straha da će ruske snage forsirati kanal Severski Donjec-Donbas, rekao je za RIA Novosti potpukovnik u penziji iz Luganske narodne republike Andrej Maročko. Duž kanala Severski Donjec-Donbas oružane snage Ukrajine aktivno rade na miniranju obale. Također, nekoliko bataljona sastavljenih od mobilisanih građana Ukrajine stiglo je u grad Časov jar, a njihov zadatak bit će da spreče rusku vojsku u masovnom prelasku vodene prepreke i konsolidovanju na suprotnoj obali, izjavio je on, pozivajući se na sopstvene izvore. Prema njegovim rečima, ukrajinska vojska, pored miniranja, radi i na pripremi novih odbrambenih položaja u šumskim pojasevima duž kanala. Podsjećanja radi, u posljednjih mjesec dana ruski borci su uspjeli da konačno stave pod kontrolu mikrodistrikt kanal, koji se nalazi sa istočne strane kanala Siverski Donjec-Donbas. Istovremeno ruske trupe su napredovale ka severu duž kanala i oslobodile Kalinovku. Također, prema pojedinim snimcima koji su se pre nekoliko dana pojavili na Telegram kanalima specijalizovanim za vojne teme i svo prve grupe ruskih boraca, najverovatnije izviđača, uspjele su da pređu na drugu stranu kanala gdje bi ruska vojska trebalo da se konsoliduje prije napada na ostatak Časovog jara.